Cause I'm only human after all, and you're only human after all. Don't put the blame on me, don't put your blame on me. Cause I'm only human after all, and you're only human after all. Don't put the blame on me, don't put your blame on me. Dobrodošli na Sarajevo Street Football. Some people got the real problems, some people out of love. Some people think I can solve them. Lord heavens above, I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human. Ove godine učestvovalo preko 500 djece iz 25 škola, većinom iz kantona Sarajevo. Don't ask my opinion, don't ask me to lie, and beg for forgiveness for making you cry, for making you cry. I'm only human after all, I'm only human after... Ja sam nastavnik tjelesne i zdravstvenog odgoja, voditelj ekipe osnovne škole Popalić. Ovaj turnir prešao je u tradiciju, svake godine sve bolje i bolje. Znači, djeca se druže, jedna afirmacija kroz ekipu i ove igrače. Vidim da dosta je gledanosti. Ja zovem Asim Ajdogan, idem na međunarodno osnovno škole Sarajevo. Protivnici su bili puno jaki. Ja se zovem Džan Stepićević, idem u međunarodnu osnovnu školu. Za mene je ovaj turnir bio odličan i protivnici su bili vrlo jaki. Ja se zovem Jako Prla, idem u međunarodnu osnovnu školu. Turnir je sjajan, organizacija je sjajna. Protins bili jaki, ali mi smo uspjeli doći na penale, u finale i to je to. Ja se zovem Mali Tala Osčeba, dolazim iz međunarodne osnovne škole Iliđa. Meni je ovaj turnir baš zabavan, protivnici su vrlo jaki, baš sam se zabavio. Moram se zahvaliti organizatoru, tj. Agenciji B40 koja ulaže maksimalni napor da ovaj turnir napreduje i da dobiva jednu kvalitetu više iz godine u godinu. Zanimljiv turnir, mi je ovo prvi put da igram na turniru i bilo mi je lijepo. Ja sam Harun Devolć i u ovom turniru mislim da je jako dobar jer puno škola učestvuje i zanimljiv je. Ovo je meni drugi turnir na kojem učestvujem. Po meni nije bilo teških protivnika, samo smo mi trebali više napadati. Pa ovaj turnir je super zato što upoznajemo druge nove prijatelje i poznajemo ostale škole. Imali smo dosta lagan raspored, osim ove zadnje utakmice koje smo nažalost izgubili. Ovo je zaista dobar turnir. Odigrali smo dobro sve utakmice, osim ove zadnje. Mogli smo igrati bolje, nismo dali sve od sebe, a možemo mi bolje. Moje mišljenje na turniru je da je dobro to što igra fudbal. Pa meni je važno da smo pobjedili, izgubili, meni je važno da sam učestvovao i sretan sam što sam bio u ovom takmičenju. Ovaj turnir za sve osnovce, kako u našem gradu, tako i u kantonu Sarajevo, zaista je jedan projekat koji čini njih veselijim, ponosnim i boljim učenicima i kvalitetnim đacima. Prvi i zadnji dan kada je najviše mečeva, zadnji dan kada je proglašenje finale i dodjela nagrada, imali smo lijepo vrijeme, tako da smo i ove godine zadovoljni. Eto, šeste godine za redom ispred BBI centra uspješno završavamo ovaj projekat i pozivamo sve na naš sljedeći projekat Sketch Street Volleyball i poslije toga Sketch Street Basketball.
I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human, I do what I can. I'm just a man, I do what I can. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me.